Na cvetnu nedelju 13. aprila u dvorištu osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava ulazi iz ulice Jovana Sterije Popovića održat će se 13. ribolovački sabor u Novoj Pazovi. Naš je ovo jubilarni 13. sabor po redu, spada na 13. april, sveti pred Uskrs. Uvek će biti tradicionalno organizovano kako dolikuje i kako treba našem klubu i našim članovima i našim ljudima i posebno i Novom Pazovčanima. I molim svim Novopazovčanima i majkama i deci da izađu i da uveličaju ta naš sabor sa njihovim dolaskom. Od 7 do 13 časova udruženje odgajivača sitnih životinja i ptica pravi ispred škole izložbu i berzu tih životinja. Oko 13 časova i 30 minuta seče se slavski kolač udruženja Linjak i otvara ova manifestacija. Od 13.30 do 16 časova traje takmičenje u kuvanju riblje čorbe. Oko 15 časova deca iz Kulturno-umetničkog društva Mladost će izvesti splet igara. Oko 17.30 proglašenje pobednika i zatvaranje sabora. Može se prijavi ko hoće, ko ima tih afiniteta prema kuvanju riblje čorbe, može svako da se prijavi. Bilo bi nam drago da se odazovu u što najvećem broju. Takmičari su dužni da se jave organizatoru na dan takmičenja do 12 časova i 30 minuta na prijemnom pultu kako bi se evidentirali za takmičenje i popunili prijavni list takmičara. Kotizacija za ovo takmičenje iznosi 500 dinara i plaća se prilikom prijave. Ekipu za kuvanje čorbe sačinjavaju glavni kuvar i pomoćnik. Takmičari sami obezbeđuju ribu u količini koja im je potrebna za pravljenje čorbe, dok organizatori obezbeđuju ogrevno drvo. Za vreme trajanja ove tradicionalne manifestacije bit će organizovana muzika ispred škole i svi posetioci imaće priliku da posete izložbeni štand Aktiva žena iz Nove Pazove.